U mesnoj zajednici Mokrin i u 2019. godini vodilo se računa o ravnomernom razvoju sela. Naš cilj je da svi naši meštani imaju podjednako dobre uslove za život, što podrazumeva asfaltirane puteve, uređene trotoare, održavanje postojeće infrastrukture, objekata zdravstva, obrazovanja, sporta, kao i organizovanje kulturnih i manifestacija po kojima je Mokrin prepoznatljiv. Nastavilo se sa radovima u Domu kulture. Zamenjene su pločice u holu, uređen je deo rasvete, osposobljena je još jedna prostorija za potrebe članove Kulturno-umetničkog društva Mokrin. Završena je galerija Doma kulture kao multifunkcionalna prostorija, predviđena za književne večeri, izložbe, projekcije i tako dalje. Urađena je i popravka krova na ovoj zgradi. Nastavljeno je sa radovima na kanalskoj mreži u Mokrinu, tako da se i ove godine radilo na prokopavanju i čišćenju kanala, odgušivanju i ispiranju kanalskih propusta, koji su bili višegodišnji problem Mokrinčana. Takođe, postavljeni su propusti ispod asfaltiranog puta i prokopan je kanal u ulici Ivana Milutinovića, tako da je rešen problem meštana u toj ulici. Urađeno je i izmuljavanje i tarupiranje kanala K1 u dužini od 1450 metara. U cilju boljih uslova za život ljudi u oblasti ekologije i zaštite životne sredine, u toku je nastavak pošumljavanja vašarišta sa još 300 sadnica sibirskog bresta. Takođe, i ove godine uložena su značajna sredstva u sanaciju divlje deponije. Realizovan je prošlogodišnji dogovor sa gradom Kikinda na izradi projekta kanalizacione mreže i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, tako da se projekat za vakumski sistem kanalizacione mreže privodi kraju i vredan je 9.600.000 dinara. I ove godine predviđeno je asfaltiranje puteva. Zaključen je ugovor o asfaltiranju ulice Arsenija III. Čarnojevića. Urađeno je i krpljenje udarnih rupa od 657 kvadratnih metara. Sprovedena je horizontalna signalizacija državnog puta 104 drugog A reda u Mokrinu. Izrađen je idejni projekat za rekonstrukciju trga u Mokrinu. Urađena je probna online verzija Mokrinskih novina sa idejom da od 2020. godine počne da izlazi štampano izdanje. U cilju što bržeg rešavanja problema građana na stranici mesne zajednice Mokrin postavljena je elektronska prijava problema, tako da građani elektronskim putem mogu prijaviti sve ono što nedostaje u selu. Mesna zajednica, kao i prethodne godine, priredila je prijem na kom su uručene nagrade za najbolje đake, nosioce Vukove diplome i đaka generacije. Tom prilikom dodeljeni su laptopovi Vitomir Radovanu, đaku generacije, Jeleni Mučalov, Đorđu Goliću, Miroslavi Babić, Jovani Vukobrat, Jovanu Karabašiću i Vesni Gavrilov, svi oni nosioci su Vukove diplome. Završena je optička mreža Telekoma Srbije, tako da je Mokrin prvo selo u Srbiji u kome je ona sprovedena. U saradnji sa udruženjem Devet grla, a na konkursu Nacionalne službe za zapošljavanje, uspešno su sprovedeni i završeni javni radovi u trajanju od 4 meseca, putem koje je organizovana akcija uređenja sela. Mesna zajednica trudila se da pomogne kulturne događaje u selu. Organizovana je izložba Jugoslava Vlahovića, dugogodišnjeg ilustratora, karikaturiste i urednika nedeljnika NIN. Objavljivao je u brojnim jugoslovenskim, srpskim i inostranim listovima. Upriličena je izložba fotografija Imrea Saboa 90. Održana je druga po redu uskršnja izložba likovnih radova mokrinskih autora u sklopu vaskršnjih svečanosti. Izlagali su Bogdan Ibrajter Tane, Valentina Čavić, Vasika Tenkeš, Vladica Lukić, Duško Ramaji, Imre Sabo,
Zrnić Žogac, Milan Perić Drakula, Milan Ramaji, Milena Krstin, Miloš Srbljin, Spasoje Kulauzov, Zoran Srbljin i Zoran Tenkeš. Finansijski je podržano štampanje knjige naših književnika i pesnika: Mirka Čavića, Kaže mi Dragomir, Živke Torbice, Dnevna doza muškaraca i Zorice Despotov, Gde stanoje sreća, koji su i svoju prvu promociju knjige održali u Mokrinu. Organizovali smo besplatan prevoz na sajam knjiga u Beogradu. U saradnji sa udruženjem Mokrinčanke, mesna zajednica Mokrin je još jedino selo u kome se uspešno sprovodi laboratorijska analiza krvi 4 puta mesečno u Domu zdravlja, gde se ukupno pregleda više od 1000 ljudi. Besplatni preventivni ginekološki pregledi koji su počeli prošle godine pokazali su se opravdani, tako da je u toku jedne godine pregledano 200 žena. Takođe, uvođenje besplatnih advokatskih usluga dalo je očekivane rezultate i pomoć ljudima u selu. Udruženje Mokrinčanke prisustvovali su Dane Evrope u Velikom Semiklošu, gde su izložile svoje radove i predstavile Mokrin. Organizovana je i ekskurzija na festival cveća u Temišvaru. Posle 40 godina Mokrin su posetili gosti iz Jelaha, iz Bosne i Hercegovine, predsjednik mesne zajednice Esad Garić i njegovi saradnici kao gosti Dobrovoljnog vatrogasnog društva Mokrin. Ekipa Dobrovoljnog vatrogasnog društva Mokrin u konkurenciji podmlatka, muška ekipa, pobednici su okružnog vatrogasnog takmičenja koje je održano u Kanjiži. Time su obezbedili učešće na državno takmičenje vatrogasaca. Kulturno-umetničko društvo Mokrin okuplja mlade ljude i tako neguje tradiciju i kulturna dešavanja. I ove godine istakli su se svojim aktivnostima. Nastupili su na radioteleviziji Srbije u emisiji Šarenica. Učestvovali su na humanitarnom koncertu organizovanom u Novom Miloševu, na Međunarodnom festivalu folklora u Ohridu od 4. do 8. avgusta. Da je ovo gostovanje u Ohridu bilo uspešno, pokazuje to što je Kud Monimok iz Prilepa gostovao u Mokrinu od 23. do 25. avgusta. Osnovano je udruženje Nekina bara radi ostvarivanja ciljeva u oblasti poljoprivrede, ruralnog razvoja, uzgoja živine, kunića, golubova, ukrasnih životinja, pčela i zaštite prirode. Zajednički projekat IPA prekogranične saradnje pod nazivom Očuvanje ključnih životinskih vrsta panonskih stepa u pograničnom području Mađarske i Srbije predstavljen je u Mokrinu. Pomogli su nam Žika Golić, koji je samoinicijativno raščišćavao sneg u Mokrinu i time obezbedio normalno funkcionisanje života u selu. Dobrosavljev Dragomir, koji je takođe samoinicijativno pomogao u ravnanju atarskih puteva u Mokrinu, a donirao je i 200 litara nafte Dobrovoljnom vatrogasnom društvu Mokrin. Pavle Zrnić pružio je pomoć u radu mesne zajednice Mokrin. Tu su i Ivan Žuržulov, Rama i Radovan, Nemanja Čeleketić, Atila Dobroka, Ištvan Kostić, Dragan Tot i drugi, koji su uz finansijsku pomoć mesne zajednice Mokrin svojim zalaganjem i požrtvovanim radom sproveli uređenje i izgradnju letnjikovca na Vašarištu. Ne zaboravimo ni Mitu Rakina, koji je održavao arterske bunare. Početkom godine održana je tradicionalna božićna trka neosedlenih konja. Na 33. svetskom prvenstvu u nadmetanju guskova u organizaciji Udruženja građana Belo Pero, Gusan Cezar, vlasnika Aleksandra Maluckova, odneo je titulu prvaka sveta. Mesna zajednica organizovala je 29. vaskršnje svečanosti. Prvo mesto na 29. svetskom prvenstvu u tucanju vaskršnjim jajima osvojio je Dušan Prodanov u seniorskoj konkurenciji, dok je u konkurenciji juniora pobedila Dragana Božin.
Tokom vaskršnjih svečanosti ugostili smo japanskog ambasadora u penziji i počasnog građanina grada Beograda Tadashi Nagai i njegovu suprugu, kao i predsjednika Japanskog srpskog društva gospodina Gichi Ayamea. U okviru manifestacije upriličen je i koncert Garavog sokaka i godišnji koncert Kulturno-umetničkog društva Mokrin. Ne zaboravljamo naše velikane. Na Varoškom trgu organizovan je 34. memorijal Miroslav Antić. Učestvovali su Vojislav Voja Brajović, Milica Zarić, Svetozar Cvetković, Tanja Jovićević, Milica Mihajlović, Božo Koprivica, Jelena Đokić, Bora Otić, Ivan Radosavljević, Miodrag Petrović, Maja Šuša, Tamburaški orkestar Mokas. Održana je druga po redu manifestacija Dan Raše Popova. Osim centralne svečanosti, na trgu održan je i okrugli sto na temu Sećanje na Radivoja Rašu Popova, na kojoj su učestvovali Ljubivoj Ršumović, Radovan Vlahović, Branko Stevanović, Dušan Pop-Đurđev, Tode Nikoletić, Goran Novakov i Jovan Veljin Mokrinski. Mesna zajednica Mokrin raspisala je literarni konkurs na temu Šta sve ima u šeširu čikaraše. Pristiglo je više stotina radova iz Srbije, Makedonije, Crne Gore, Republike Srpske. Ustanovljena je i nagrada Raša Popov za izuzetan doprinos u stvaralaštvu za decu. Laureat u 2019. godini je Ljubivoj Ršumović, poznati pisac i književnik za decu i odrasle. Nakon 33 godine ponovo smo bili domaćini gostima iz Lumbarde. Susret je obeležen kulturno-umetničkim programom. U galeriji Doma kulture otvorena je izložba dokumentarne fotografije iz 1985. godine, nastale tokom snimanja emisije Znanje i manje. Meštani i gosti imali su priliku da uživaju u koncertu koji je otvorio Žarko Novakov, isto kao i davne 1985. godine. Potom su nastupili članovi Kulturno-umetničkog društva Mokrin, Klapa Porat i gosti iz Subotice, ansambl Ravnica. Manifestacija Seljački parti u organizaciji Udruženja građana BIT ove godine okupila je oko 2000 ljudi. Održan je tradicionalni turnir u malom fudbalu. Fijakerijada u organizaciji Konjičkog kluba Mokrin postala je punoletna jer je ove godine održana 18. put. Raspisani su konkursi za dodelu sredstava u oblasti sporta. Fizička aktivnost od suštinskog je značaja za zdravlje i optimalan razvoj dece, a bavljenje sportom im omogućava da žive zdravo i uče se fair playu. Decu i mlade treba usmeravati na bavljenje sportom, a u Mokrinu uspešno rade Fudbalski klub Delija, Ženski rukometni klub Mokrin, Rukometni klub Crvena zvezda, Konjički klub Mokrin, Teniski klub Mokrin i Preferans klub. Na konkursima za finansiranje programa i projekata Udruženja građana podržani su projekti koji imaju značaj za ostvarivanje ciljeva iz svih sfera društvenog života i time su omogućili kvalitetniji sadržaj u selu.